galeriji Srpskog kulturnog centra u Puli, gdje otvaramo izložbu našeg Predraga Spasojevića. Obratit će vam se sa par riječi vijećnik Istarske županije Srpske nacionalne manjine, gospodin Milan Rašula. Dobro večer svima, veliko vam hvala što ste se ovako veliko broju odazvali jednoj sjajnoj kulturnoj manifestaciji. Želim na početku da se zahvalim gospođi Gordani Restović, direktorici Pula Film Festivala, što nas je, ja bih rekao, na velika vrata uvela u festivalska zbivanja i u 61. festival igranog filma u Puli i dala priliku da se i mi pokažemo i da vam se predstavimo. Večeras imamo priliku da pogledamo jedan odabir plakata, filmskih plakata kojima se i najavljivao filmski festival kroz godine u viziji, imaginaciji našeg velikog dizajnera, prijatelja, brata, druga, svih vas, osobe koja je napravila velikih stvari, velikih dijela koja će ostati, nadam se, dugo ispred nas i dugo u upotrebi. Evo, ja ne bih dužio, dao bih reč gospođi Gordani Restović. Zahvalio bi se gradu Puli i Istarskoj županiji koji su pokrovitelji ove izložbe. Sa nama su i dogradonačelnica Elena Pul-Belci i dožupan Vjedrag Črnina, njima velika hvala. A sada evo prepuštam gospođi Restović. Hvala lijepo, dobar večer svima. Dozvolite da vas pozdravim u ime Pulskog filmskog festivala i izrazim zadovoljstvo da naši programski dio festivala počinje večeras prvi put je upravo ovdje. Kad me prije mjesec dana gospodin Rašula zvao i predložio ovu inicijativu, izložbu koju bi Srpski kulturni centar napravio, ja sam, moram priznati, bila oduševljena iz više razloga. Prvo zato što je to bila prva organizacija koja mi se u Puli javila s takvom nekom željom i smatram da je to tako lijepo kad građani nađu i prepoznaju neku poveznicu s festivalom. A drugo što me razveselilo što je to bio Predrag Spasojević. Spaso, vaš, i mu dozvolite, moj prijatelj kojeg iznimno cijenim i poštujem, likovnjak, čovjek koji je ostavio scenu. Jako sam dirnuta s time i posebno mi je drago da Predrag kao čovjek koji je sa festivalima svojim plakatima povezao, djelovao, davao punt festivalima, ostavio jedan prepoznatljiv trak koji nas reže i koji nikad neće ostaviti ovaj festival i njega nevezane. Razmišljala što reći, onda sam zaključila da je možda najbolje reći da kad nekog nema, onda shvatiš kako ti najviše nedostaje. I evo, veselim se da upravo večeras Predrag kao dobar duh ponovo s nama na ovom festivalu i zahvaljujem gospodinu Rašulu i Srpskom kulturnom centru na ovoj inicijativi. Nadam se da će Puljani i u buduće naći i veličati svoje ljude na ovakav neki način surađujući s festivalom. Jerica Ziegel, povjesničarki umjetnosti, koja je inače radila i recenziju za monografiju o Predragu Spasojeviću. Hvala vama, dobro večer svima. Večerašnja izložba je izložba autorskih plakata Predraga Spasojevića, kroz koji možemo zapravo i pratiti i malu povijest oblikovanja, to jest metodu oblikovanja filmskih plakata. Krenuli smo nekako kronološkim redom i s lijeve strane zapravo prvi njegov plakat, kada se još radilo sa lettersetima, kada su se radile fotomontaže. I zapravo meni nekako je najdraži upravo taj plakat iz 84. gdje on se igra sa riječima bombon, celofan, bombon, arena. I pored toga je jedna krasna pjesma njegovog kolega koji na neki način kroz jedan duhoviti način opisao sve poteškoće slanja fotografije, dolaska, slaganja teksta, a sve to se upravo vidi na tom plakatu, razmak između riječi, složeno, nije složeno, što je danas vrlo lako jer sve postoje kompjuterski programi, onda plakat djeluje gotovo savršeno. A upravo kroz tu nesavršenost možemo pročitati autorski rukopis, a i stav jednog umjetnika. Kroz sve ove filmske plakate, zapravo Predrag Spasojević je najduže radio vizualne identitete oblikovanja za Pulski festival od 84. kad je još postojala radna ne mogu ni izgovoriti, radna organizacija Pula Jugoslavenskog filmskog festivala. I tih 80. godina su se čuda dešavala u Puli. Postojao je studio za vizualne komunikacije. Znači termin koji smo mi usvojili možda 50 godina. A već 78.
U Puli postoji studio za vizualne komunikacije, a pari Borisu Bučanu u Splitu, koji za mediteranske igre radi isto studio za vizualne komunikacije. Kao student, Predrag surađuje sa studijom za vizualne komunikacije, odmah je uočen njegov talent i nakon toga započne suradnja svake godine, usvajajući nove tehnologije i nove tehnike. To upravo možemo pratiti kroz promatranje ovih njegovih plakata, gdje on postepeno usvaja kroz nove tehnologije i nove načine rješavanja, ali ono što je prisutno, što je njegovi gradbeni elementi, to je uvijek fotografija, tipografija i kasnije od 2000. Slagalice riječima, njegove duhovite dosjetke. Moramo spomenuti da ovdje je i antologijski plakat koji nažalost još nije ušao u povijest umjetnost dizajna, odnosno dizajna plakata, ali svakako bi trebao, jer 33. festival jugoslavenskog filma predstavljen je sa plakatom na kojem visi kao strašilo raširenih ruku i tada su se javile kritike koje su rekli ne, 33 to je igra sa Kristovim godinama, a nećete se vi zezati sa razapetim Kristom i prikazanje kao strašilo. Izazvalo je dosta polemika tada, možda se gospodin Čurić i sjeća, ali jednu godinu nakon toga taj plakat dobiva nagradu Hollywood Reporta za najbolji filmski plakat. Osim tog plakata i plakat Mafafa, gdje je gospodin Čurić napisao izgleda kao da neko riba film, možda je to bila ovako jedna kritična opaska, ali isto tako dobiva nagradu Hollywood Reporta. Od 2005-2006 dobiva narudžbe za identitet Pulskog festivala i tada uz jednu duhovitu dosjetku radi plakat Dobri duh filmskog festivala i taj Dobri duh filmskog festivala nekako je ostao najupečatljiviji i najprepoznatljiviji javnosti. Filmski plakati pripadaju povijesti i kao takvi trebaju se vrednovati i kao takvi uvijek nas posjećaju na neko vrijeme koje nije tako daleko od nas, a kroz njih se čita i naša povijest. Ja bih se zahvalila Bibi, jer bez Bibe mislim da puno toga ne bi bilo napravljeno. Hvala. Hvala, Jerici, ona je kao i uvijek sjajna i inspirativna. Ja sam mislio da na kraju se zahvalim i Medici, i Bibi i Fejci na ovoj prekrasnoj postavci, da se zahvalim svima vama. Evo, tu smo pripremili malo da se ugostimo, pogotovo naše goste na 61. filmskom festivalu i sve vas koji poštujete djelo Predraga Spasojevića. Evo, hvala i ugodna zabavu.